Uz moju bih dalje je bliže. Počelo je odmotavanje postizbornog klupka. Prvi kanton u federaciji dobio je novi saziv Skupštine, a poznati su termini još nekih. Postaje jasno i ko će činiti većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Tuzlanski kanton prvi je u federaciji koji je formirao novi saziv Skupštine. Vlast u kantonu predvodit će SDP Bosne i Hercegovine, koji ima najviše zastupnika, njih 10. Nakon dugogodišnje vladavine SDA ide u opoziciju, kao i stranka nastala iz SDA, PDA. Pridržavati se Ustava Bosne i Hercegovine. Nakon zakletve zastupnici su izabrali privremene komisije za izbor i imenovanja Skupštine Tuzlanskog kantona te administrativnu komisiju. Nakon toga sjednica je prekinuta, a uskoro slijedi nastavak kada će biti izabrano rukovodstvo. S obzirom da ćemo u idućoj sedmici dobiti i predstavnike klubova političkih stranaka u Skupštini Tuzlanskog kantona, gdje ćemo konstituirati kolegi Skupštine Tuzlanskog kantona koji će moći zakazati nastavak sjednice kada se usaglasi skupštinska većina koja će biti formirana u narednom periodu. Novu skupštinsku većinu predvodit će SDP, DF, SBB, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i Naša stranka. Koalicioni sporazum potpisan je prije početka Skupštine. Ovih 5 političkih subjekata ide u formiranje većine u Skupštini Tuzlanskog kantona, što implicira naravno da će ta većina formirati vladu Tuzlanskog kantona. Prvi princip je vladavina prava u svim oblastima. U depolitizacija javnog sektora, obavezna javna konkursna procedura uz objektivne kriterije kad je riječ o zasnivanju radnog odnosa u javnom sektoru. Opoziciono će djelovati PDA i SDA, koje zajedno imaju 16 zastupnika. Iz SDA kažu da koalicija od 19 ruku nema potrebnu stabilnost. Najavljuju i moguću prekompoziciju većine, očekujući spuštanje vertikali sa viših nivoa na Tuzlanski kanton. Poznato je da će skupštinsku većinu činiti 19 poslanika. Samo po sebi to nije garancija stabilnosti koju mi zagovaramo ovdje u Tuzlanskom kantonu. I Tuzli i Tuzlanskom kantonu treba jedna stabilna koalicija, treba jedna stabilna vlada. Mislite li su moguće izmjene u koaliciji u skorije vrijeme? Pa sve je moguće, sve je moguće. A da je Gutić u pravu i da jeste sve moguće, govori činjenica da niti jedna vlada u Tuzlanskom kantonu nije preživjela četverogodišnji mandat bez prekomponovanja i smjena. Za primjer, samo je trenutna vlada, čiji je Gutić bio premijer do prije nepunih godinu dana, imala 3 rekonstrukcije. Konstituirajuća sjednica Skupštine kantona Sarajevo najavljena je za petak 16. novembra. Centralna izborna komisija dostavila je jučer uvjerenje o dodjeli mandata zastupnicima, čime su se stekli uslovi za zakazivanje sjednice. Iako još nije poznat datum konstituirajuće sjednice u Zeničko-Dobojskom kantonu, iskristalizirala se nova većina. Stranka za Bosnu i Hercegovinu se potpisom pridružila SDP-u, DF-u, našoj stranci SBB-u, Nezavisnom bloku i ASDA. Imaće ukupno 21 od 35 mandata u Skupštini. Izvan vlasti su ostali SDA i HDZ Bosne i Hercegovine, koji imaju 14 mandata.